قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد نكون زهر وزيشنا مع الله وصلواتنا وصنيك صلى الله عليه وسلم نيقو قوردس частни асхабе, prije svega korisnim priliku da vas poselam i assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu i da na početku zamolim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da naš dolazak upiše u knjigu dobrih dijela, da ovo druženje bude druženje koje će biti dokaz za nas na sudnjem danu, a ne protiv nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti nama, našim roditeljima, našim bližnjima i svim muslimanima, muslimankama širom svijetu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas okupi u svojoj kući zadovoljstva džennetu kao što nas je okupio ovdje na dunjaluku u svojime. Amin. Amin. Prije samog predavanja, braćo i sestre, napomenuo bi sebe i vas na ono što naše braće i sestre ovih dana proživljavaju u Palestini. Da ne zaboravimo da je to dio našeg umeta. Da ne zaboravimo da je njihova krv naša krv. Da je njihova žalost naša žalost. Da je gubitak njihovog bližnjeg gubitak našeg bližnjeg. Zato, iako živimo u teškom vremenu, kada nam nije dozvoljeno da riječima iskažemo svoju bol zbog svega što se dešava, i ako su nam uzeli to pravo, ne mogu nam uzeti pravo zadnje trećine noći i dignuti ruku Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemojte zaboraviti da dovijete za njih. Nemojte zaboraviti da dovijete za muslimanu širom svijeta. Jer, kako kažu islamski učenjaci, taj dova silahul mu'min, oružje mu'mina. Allah je taj koji razumije naš jezik i koji je u stanju da se odazove našim davama, a vi znate što trebate dobiti. Večerašnja tema, kao što ste čuli, je tema vezana sa ustrajnost na Allahovom putu, odnosno šta nam pomaže da se održimo na putu islama. Koji su to uzroci koji nam mogu olakšati našu ustrajnost? Naravno, kad govorimo o ustrajnosti na Allahovom putu, potrebno je da u uvodu govora kažemo nešto što je vezano za sama iskušenja, jer ona najčešće bivaju uzrokom da neko posustane u vjeri. Kad kažemo iskušenja,
mnogi misle na belaje. Ja, desilo se problem, živim teško, desilo mi se nešto što ne volim i tako dalje. Međutim, nemojte zaboraviti da iskušenja mogu biti blagodati. Da i kad čovjek ima više nego što mu treba, ili kad dostegne ugled ili metak, da je i to jedan vid iskušenja. Iskušenja su Allahov sunet na dunjalku. Jedna neminovnost. I koliko god mi pokušavali da bježimo od njih, ona moraju biti. Ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme brinuli su se kada ne bi bilo iskušenja, bojeći se da ih možda nije zadesio nifak. Također iskušenja, kad govorimo o iskušenjima, moramo znati da iskušenja mogu biti jedan od šejtanovih prilaza da čovjeku donese ili sumnju ili da mu probudi određenu poželju. Kroz iskušenja vidimo i raspoznajemo iskrene. Jer čistimo ono što je u ljudskim srcima od pljaštnje, jel, sumnji, nevjerstva ili licemjerstva. I treba da znamo da nikad u životu ne smijemo dopustiti sebi da budemo od onih za koje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ. Ovom Kur'anu, kur'anskom ajetu, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisuje grupu ljudi koji su pokorni Allahu djelujući. Odnosno, ako im je dobro i lijepo, šućuraju. Ali kad ih zadesi određena nedaća, onda se jel okrenu u suprotnom smjeru, gubeći time i dunjaluk i ahiret, a ona jel koji izgubi ahiret je uistinu pravi gubitnik. Iskušenja su jedan od načina da se vjernik odgoji, učvrsti, ili da nauči odakle može doći zlo. Od Hudejfe ibn Jeman se prenosi da je govorio: ljudi su pitali Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem o dobru, a ja sam ga pitao o zlu, o loše, o šeru, bojeći se da me, ili čuvajući se, jel, da me ne pogodi ili da me ne zadesi. Međutim, sve ovo navedeno znači da musliman vjernik ne treba priželjkivati belaje. Jer Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže u hadisu koji je mutefekun alejhi: ja ejuhen nasu la tetemennu liqa'a al-adu. O ljudi, nemojte željeti jel susret sa neprijateljem. Kad govorimo o iskušenjima, navešćemo neke od oblika koji mogu se zadesiti, jel, koje mogu se desiti jednom muslimanu. Na prvom mjestu jeste zastrašivanje ili strah. Uzvišen je Allah kaže: وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. Mi ćemo vas, u suri Al-Bekare, jel, u prevodu značno što znači, mi ćemo vas iskušavati strahom, glađu i tako dalje. Također, iskušenja koje mogu zadesiti vjernika jeste zatvor. Da čovjek bude lišen slobode. A znamo da je i u prošlosti se toga dešavalo, jel? I Kur'an navodi slučaj Jusufa alejhisselam koji je bio nepravedno zatvoren, odnosno lišen slobode. Nanošenje tjelesnih povreda, ono što mi danas redovno gledamo da se dešava muslimanima, protjerivanje, ono što i mi doživljavamo, jel, nekim na svojoj koži. U Kur'anu se spominje: قَالُوا لَيْلَمْ تَنْتَهِي يَا لُوتُ لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمُخْرَجِينَ. Lutov narod je pretio Lutu, alejhis selam, govoreći mu:
o lud, ako s time ti ne prestaneš, ako ne prestaneš ljude pozivati u vjeru, mi ćemo te istjerati iz ovog mjesta. Ubistva. Također, u ovom istom Kur'anskom ajetu se kaže: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ. Mi ćemo vas iskušavati, jel, strahom, glađu, uzimanjem ljudskih života i imetkom. Iskušenje porodice. Inne min ezvađikum vevladikum aduvvun lakum. Jer uistinu od vaših porodica i vaše djece ima neprijatelja vama. I to može biti jedan dio iskušenja. Manjak imetka u nafsi min al-amwali. Iskušenje nije na tima. Ono što smo rekli, što često puta muslimani zaboravaju. Ne može samo iskušenje, nije samo iskušenje da čovjek bude iskušan, ne da će. Može biti iskušan nijametom. I mi danas vidimo, nažalost, da određena osoba bude čvrsta u vjeri. Sve do trenutka dok mala ne da da dostigne određeni položaj, ugled u društvu, ili dok ne dođe do materije. I onda vidite da ta osoba iz dana u dan sve je manje prisutna u društvu gdje se spominje Allah subhanahu wa ta'ala, gdje se priča o ahiretu, sve manje prisutna na namazima u džami i tako dalje. Znači, i priča je uvijek usmjerena u korist, u koristi koji su vezane za dunjavku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, jel, govoreći, ne bojim se ja, da ćete, jel, zbog vas radi siromaštva, walakin ahša alejkum en tabsuta dunja alejkum. Kod Buharije, rahmetullahi alejhi, kaže, nego bojim se da vam se ne otvori dunjavuk. Također, od iskušenja koje mi danas imamo, jesu i mediji, gdje su vjernici, gdje se vjernici napadaju na razne vrste načina, jel, optužuju, nazivaju raznim imenima, etiketiraju, tvrdi se, jel, i govori se da žele da pravi nered u društvu, da su to ljudi koji su krvopije i tako dalje. Znači, mnogi onaj optužbe i laži koje se plasiraju, jel, na račun vjernika. Dalje, psihološki rat, ako ga možemo tako nazvati, jeste onaj pritisak koji mi osjetimo kao muslimani gdje god krenete. Gdje god uđeš, jel, pogled sve govori. Ako uđe muslimanka pokrivena, dovoljno, jel, da je pogleda, jel, kaže šta misli o njoj. Ako uđe musliman na kojim se vidi tragovi njegove pripadnosti islamu, sasvim, jel, odnos se sasvim mijenja prema njemu i tako da je odnos na druge ljude. Na ulici, na poslu, ako želite da aplicirate za određeni posao, imate probleme i tako dalje. Znači, jedna vrsta pritiska. Čak taj pritisak se osjeća, mnogi osjećaju i u krugu svoje porodice, u krugu svojih prijatelja, svog komšiluka. Jednostavno, mnogi od nas se nalaze u takvoj situaciji da svaki put kada se otvore vrata tvoje kući ili tvoga stana, odmah neko ima preko puta ili u blizini koji ili na špijun, ili, jel, na svoja kućna vrata izlazi i gleda šta se tu dešava, ko tebe, ko ulazi, ko izlazi, tako dalje. Jednostavno, taj pritisak na svakom mjestu, ja, koji čovjek osjeti samo zbog toga što je musliman. Ovo su neki od oblika iskušenja koji danas muslimani, jel, koji su i prije u prošlosti i danas se susreću sa njim. Naravno, sve to ne smije biti razlogom da mi tražimo rješenje u ostavljanju vjeri. Naprotiv, to treba biti uzrokom da budemo još jači. Jer moramo znati da je borba između Hizbu Šeitan, Šeitanove stranke, i Hizbullah, Allahove stranke, do sudnjih dana. I znate da je neprijateljstvo između čovjeka i Šeitana od vremena Adema alejhiselam. I to će postojati. Rješenja nema u tome ako mi pobjegnemo
Mi možemo birati ili jednu ili drugu stranu. Neutralno ne možemo biti. Jer i na sudnjem danu neće biti neutralni. Nema treće skupine. Skupina ka džennetu i skupina ka džehennemu. Između nema. A onaj ko želi sebi dobro, jasno mu je gdje treba biti. Nažalost, nekad ljudi misle da će ta iskušenja biti manja ako ja budem malo se vjeri, jel, riješim, ono osobno, da se odbaci malo tereta. Ne. Jedan slučaj govori dovoljno o tebe. Istoričari su zabilježili da se desilo da je u jednom mjestu živio čovjek pobožnjak. Poznat po ibadetu. Živio van naseljenog mjesta u svojoj kućici i tu ibadeti. I cijelo mjesto je znao, jel, ako pitaš ko je ovdje poznat po ibadetu, taj, taj. Desila se, jel, rat. I u tom mjestu su živila trojica braće koji su imali sestru. Htjeli su da idu. Ali je problem bilo kome ostaviti sestru. I razmišljajući sjetili su se ako ikome se u ovom mjestu može povjeriti stvar, to je taj čovjek. Njemu najviše možemo vjerovati jer je poznat po ibadetu. I odlučili su. Naravno, uz nagovor, on je pristao i rekao, nije problem, jel, ja ću povesti prigovanje. Na početku je donosio hranu do njenih, jel, vrata, pokucao bio je, kao zna da je on donio hranu, i tako je bio jedan period. Dok nisu počeli kontakt, jel, razgovori, i dok, jel, nije se desilo ono što se desilo. Naravno, problem se ne završava s time. Rodi se dijete. Šejtan dolazi, vidite, naveo ga na polav, na jedno zlo. Pa ga ostavio. Kad se rodilo dijete, da mu dolazi ponovno. I kaže, vidiš, šta će narod reći? Ti treba da se riješiš dijete. I on odluči da ubije dijete. Kad je ubio dijete, vidite, šejtan nije ispričao cijelu priču na početku, nego mi je rekao, samo trebaš se riješiti djeteta. Kad je ubio dijete, onda mu dolazi i kaže, pa majka je živa. Ona će ispričat šta si ti uradio. I ona kao majka osjeća, bez obzira kako je to dijete došlo, ona je majka njemu, ona ga voli. Ona će ispričat šta si uradio, trebaš se nije riješiti. Ubija i nju. Prošlo je vrijeme, vraćaju se braće. Gdje je sestra? Ja, što kaže narod, kreni, prekreni, dok se nije ispričala cijela istina, nije priznao što je žao. Naravno, sud imamo ješa. U samom trenutku, pred sam čin vješanja dolazi mu šejtan i kaže, e, ajde, ajde, ti napravimo sporazum. Ja te mogu spasiti, ali pod jednim uslovom. Na seždu meni i ti si živ. Naravno, čovjek u tim trenucima, to su trenuci slabosti. Straha. I on kaže, hoće. I ja, kad je baš htio, da učini taj čin, sežde i kad je učinio, povuklo se uže i njegov život se završi. Od pobožnjaka završava kao navijednik. I šeta nas nikad neće ostaviti dok trun i mana ono ima. Trun i mana ostaviti nas neće. I to je njegova zadaća. Ima ona stara narodna, kaže, on nema brige da sije i kopa, da radi. Njegova sva briga je
gdje će koga i na koji način zavisati. A ima iskustvo toga od Adama Alisa. Zbog toga čovjek ništa ne dobiva time ako se malo tereta vjeri oslobodi. Naprotiv, uvijek će biti problema. A ostaviti vjeru i žrtvovati ahiret radi dunjaluškog rahatluka, kojeg ni najveći nevjernici na ovom svijetu ne imaju. Najveći nevjernik na ovom dunjaluku ne živi rahat. Svi imaju problema. Svi. Nekog muči rak, nekog muči glad, nekog muči dugovi, nekog muči što nema djece, nekog muči što je se rastao. Svakog nekog nešto muči. Svako ima problem. Svako misli da je njegov problem najveći. Svako misli kada pitaš, čovjek kaže, ja stvarno, isto kad odete kaže, kod nas narod, naše mjesto je najbolje. Kod nas je komšiju da Bog sačuva. Dođe neko i odze jednom kaže, žali se ovdje, kaže, pa nije, pa kod nas je još gore. Znači, svako misli da on živi sa svojim problemom, jel, na jedan na jedan neobičan, težak način, u stvari, jel, svi imamo određene probleme. I zato, da nam bude malo lakše, sjetimo se onih kojima je gori. I zato je Boži poslanik sam govorio, savjetovao vjernike, u dunjaluku se ugledaj na onog koji je u težoj poziciji od tebe, a uvjeri onaj koji je bolji. I bit ćeš rahat. Uvijek kad se ugledaš u bolji, ti ćeš žuti da i ti budeš tako. I uvijek ćeš, jel, ići naprijed. A u dunjaluku kad se zadesi, kada dođeš, kad sjedeš i ovo i ovaj namještaj mi, već 5 godina nisam zamijenio, ima sad novi kožu. Ne mogu ovaj zamijeniti, fali mi para. Sjeti se komši koji možda, kojim si bio prije mjesec dana, sjedio na prolomljenom ležaju. On jadnik nema da ispravam sve bilo kako ono. Kad ti bude smetalo što jednu jaknu iz drugu zimu nosaš, pogledaj ljude koji izblijedjeli odjeći hodaju po ulici. I rećeš alhamdulillah, meni je dobro. Kad misliš i sikiraš se i razmišljaš, ne mogu da zamijenim auto koje je 15 godina staro. Ujutru kad po onoj zimi ti sjediš u auto i jel uključiš sebi grijanje, kad prođeš pored autobuske stanice, vidi kako oni ljudima koji nemaju. On jadnik možda pol sata stoji na stanici, sve smrzlo, jel do pasa. Uvijek, znači, jel, rješenje je da gledamo one koji su teži situaciji. Što se tiče nekih stvari koji pomažu na ustrajnosti, jel, na pravom putu, ja ću vam spomenuti neke koji su islamski učenjaci, jel, naravno. Ne mora znači kako bude spominio da je to po prioritetu, nego onako na brojaču, nadam se da ćemo nešto zapamtiti od toga povoda i naročito, jer što je najvažnije od svega ovoga, mi ne pričamo ovdje da bi pričali, nego pričamo da bi naučili, da bi to ako Bog da sprovedu u svoj svakodnevni život. Jedna od stvari jeste sabr, strpljivost. To je jedno od rješenja, da se vjerni vježba. Jer na kraju ovog ajeta, gdje spominjamo da nekom više imena, haufi, vađujuna, jeli slušavat ćemo vas pa se tamo nabraja, čime sve, na kraju kažemo baš jer sabrin, obraduj, strpljivi. Kažu islamski učenjaci isto tako, da za strpljivi sam Allah rekao, inna Allah na sabrin, da je Allah za strpljivima dovoljno im je fadilet od Allaha. Samo što je rekao, inna Allah na sabrin, da je Allah sa strpljivima dovoljno, ne treba im veća blagodat. Dalje, kad govorimo o iskušenjima, jasna je stvar. I Kur'an kaže, inne ma'al usri yusra. Sa teškoćom, sa nedaćom, sa problemom, uvijek dolazi poboljšanje, uvijek dolazi rješenje. I čovjek, ja sam uvjeren da mnogi od nas, kada su imali određeni problem u životu, kad su baš došli ono ćorsok, više ne znaju šta može biti rješenje,
riješi se stvar, jel, na način na koji mi nikad nismo mislili da će se riješiti. Allah je taj koji je u stanju da sve učini. I sabor, strpljivost je jedna od osobina koje se vježbaju. Vaman je da sabar i sabir Allah. Ko se uči strpljivosti, Allah će mu pomoći na to. Allah će ga učiniti strpljivosti. Allah će mu dati strpljivosti. I to se vježba. Mi često puta za mnogi osobine kažemo, evo ni takav po prirodi. Jest, ima ljudi koji su možda po prirodi plašeni. Neki malo onako više, jel, onaj pokretljiviji, brže se zapali i tako dalje, smeta i više stvari. Međutim, to ne znači da može, da moramo ostati takvi. Ne, naprotiv, možemo se mijenjati i popraviti. I vjerujte, često puta, a to vam i savjetujem, čitajući literaturu menadžmenta, kod mnogih, znači, stručnjaka, bilo muslimana ili nemuslimana, svi govore da većina stvari je stvar vježbe. Ako se ti hoćeš naučiti, da se možeš naučiti. Samo je stvar tvoje odluke. Hoćeš li ti i želiš da budeš i da uspiješ, može. Ja često puta kažem, navodim svoj lični primjer. Recimo u srednjoj školi, ja sam imao ubjeđenje da ja nikad neću biti u stanju naučiti jedan strani jezik. Da je to nešto što je nemoguće za mene. Koliko sam pokušao, nije išlo. Međutim, kad se javila želja za nečim i kad sam ja htio, uspio sam da naučim jezik koji je, ne znam koliko puta, teži od jednog ilijskog jezika, arapskog. Kad sam htio. Međutim, jel, možda u tim godinama nije bilo toliko interesovanje da ja savladam od, jel, nekih stranih jezika. Ja im radine, a ima još sebe isto tako imperativ, o vjernici, strpite se, budite strpljivi. I strpljivost je vrlo bitna u prvim trenucima nedaći. U prvim. I tad pokret i odluka je vrlo bitna. Bitnija nego ono što će slijediti poslije. Zato ima izreka, mudra izreka kaže, na arapskom, arapska, kaže, pametan čovjek, uradi ono kod problema, kad se desi problem, uradi ono što ahmak uradi nakon mjesec dana. Znači, kasni za njim. Pametan uradi odmah, a ona, jel, kome treba, mu što kaže, jel, pali kod dizana, bjelašice. Treba mu mjesec dana da skonta šta je trebao uraditi kad se desio problem. I zato li mi često puta žureći određenim situacijama jel napravimo grešku u odnosu sa ljudima, u krenut ćemo iz najužije, u braku. Često puta dođu ljudi, jel, pita islamski učenjak i kaže, pustio sam ženu ili bio sam ljut. Otjeru. Pa neće nik otjera ženu za kavom kad se smiju. Kad je lijepo, pa reći, ajde bozi. Normalno da si ljut, ali šta je mudrost? U tim trenucima kad si ljut, znaš šta radiš. Baš kad je problem, ono što kaže 5 minuta, jel, ljutnji, a možda mjesecima i godinama, kajanje. Koliko ljudi koji su svoju djecu ostavili invalidima cijelog života zbog jedne minute ljutnji. Baci si možda i udarajući nečim što je izlijedilo kraj života. Kako trenirati sabr? Islamski učenjaci kažu, jedan, neki od načina su, noćni namaz, dobrovoljni post, druženje sa vjernicima, vježbanje zuhda, znači skromnosti, malo da čovjek nekad se na jedan određen način malo iskrati neke stvari, da malo vidi kako je vezan. Dalje, hađ i umra. Jer na hađu i umri, gdje veliki broj ljudi treba sabora.
treba ono i valit da ti bude spreman kad te neko i gurne i zakači, te stane ti na nogu i da ti se strpiš, pa ne kažeš jel ružnu riječ, ne gurneš i tako dalje. Jel, svakako ima ljudi to koje imam priliku da vidi, zna o čemu se govori, ali je jedan od načina da čovjek vježba strpljivost. Dalje, putovanja i kampovanja i druženja sa muslimanima, gdje treba sabrat, treba nekad i osabrat na nekom, jel? Treba nekad i ti da ustaneš, da počistiš za drugima, da pripremiš, da, znači vježbaš sam sebe. I dova, normalno dova kao za koju Ibn Kajim kaže da je to Enfel Edvije, da je to jel, najkorisniji lijek. Dalje, od stvari koje nas pomažu u stranost jeste spoznaja da i nedaća i iskušenje ima korist za vjernika. Mi znamo da je kod imama Buharije došao rivajet u kojem Boži poslanik kaže, čudim se, jel, stanju vjernika, sve što ga zadesi je dobro. Ako ga zadesi nezgoda, on osabura pa ga Allah nagradi. Ako ga zadesi dobro, on zahvali, pa bude, jel, i na tome nagrađen. I znamo da su grijesi, odnosno da su iskušenja, jedan od načina, jel, kako Allah subhanahu wa ta'ala čisti vjernika grijeha. Također, rekli smo da su iskušenja sastavni dio života, spoznaje. Znate, ovo kad kaže spoznaje, puno znači. Jer nekad ljudi ne razmišljaju, ali kad se čovjek pomiri s nečim. Vi ste vjerovatno imali dosta prilike da čitate i gledate emisije o ljudima koji su recimo ostali invalidi i tako dalje. Imate oni koji se nikad s time nisu pomirili cijelog života i ništa ne radi. Kad god ga pogledaš, ništa, ono, u životu ništa ne razmišlja. Imate oni koji se pomirili s time i nastavili dalje. Ja sam takav, bez noge sam, ali moram nastaviti živjeti bez noge. Imam problema sa vidom, nastavit ću živjeti takav kakav sam, radi, nalazi u sebi rješenje u životu i tako dalje. Znači, puno to znači da li se čovjek pomiri s nečim i nastavi ili ga to, jel, skroz mu oduzme i onaj nadu, jel, onaj ustrajnost u životu. Em hasitu men tadhulu džennete wa lam ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum. Kur'an ovdje stavila, jel, jasno pravilo, zar mislite da ćete ući u džennet? Zar mislite da su tu žene, a da vas ne zadesi ono što vas je, što je zadesilo narode prije vas. Također iskušenja su za odabrani umet. Kad su pitali Božijeg poslanika sa selem, hej nas je šedu bela'en, ko najviše biva iskušan Božijeg poslanića? Rekao je, elem bija, fulman emfer, fel emfer. Allahovi poslanici, pa onda oni koji su, ja poslije njih, pa onda oni koji su poslije njih. Također spoznaja da iskušenje nekad biva i razlogom posljedica grijeha koji učinimo. Nekad, ovo sad smo prešli na iskušenje zato što nekad ljudi jeli iskušenja kritikuju, ne ide mi u životu, teško mi, ne mogu ustrajati itd. Nekad taj grijeh i nekad što ono što te zadesi može biti uzrokom tvoje greške. Evo lema sabetkom musibetom, kad esartom mitliha kultum, enna hada kul huva min indi enfusikum. U suri Al-Imra stoji. Jel, zapitali ste se, ili kad vas zadesi nešto, pitate se, šta je ovo? Kul huva min indi, reci, ovo je ono što ste vi zaslušali. U narodnom jeziku kaže, tražili ste, gledajte. Neka posljedica otišnje gledajte. Zato od sela poslavlja neki su rekli, kad bi pogriješio, posljedicu svog grijeha nekad bi primijetio na ponašanju svoje jahalice, na ponašanju svog djeteta, na ponašanju svoje žene. Posljedicu grijeha kojeg ja jel nekad učinim. Dalje, bitno je da se družimo sa onim što je zapisano u životima Allahovih poslanika, ashaba i jel prvih generacija muslimana, islamski ulemi uopšte. Vidit ćete u Kur'anu, jedna trećina Kur'ana gotovo govori o prijašnjim narodima, govori o poslanicima. I vidit ćete da spominje slučaje iskušenja koje su prolazili poslanici. I najna kraju, dovoljno nam je život posljednjih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Svi mi sad bi znali navest nekoliko slučajeva kada je bio iskušavan. Znate da mu je Omer ušao pa ga vidio kako spava ona,
jel, onaj, na granama palme, pa je to ostavilo traga na njegovom licu. Pa je onda zapravo kao Boži poslanić, jel, drugi vladari spavaju svinja, ti spavaš na ovom. Pa dalje, sjetite se Tajfa, Hendeka, bitke na Hendeku i tako dalje, mnogim drugim situacija. Ako bi ko trebao biti sačuvan iskušenja, onda je najpreće da to budu Allahovi poslanici. Dalje, o stvari koje nam pomažu u strajnosti jesu učestvovanje u davetskim aktivnostima, u radu za islam. To je na jedan način rečeno održavanje kondicije. Jer zašto? Čovjek često puta kad on bude uzrokom da se radi nešto za islam, normalno dolaze ljudi, ti im govoriš, objašnjavaš, onda sidi sam sa sobom i kažeš kako ja mogu drugima govoriti nešto što ja ne radim? Kako ja mogu upozoravati nekoga na određeni grijeh, a ja ga radim? Kako ja mogu biti dio tima koji radi za Allahovu vjeru i možda zbog moje greške Allah ne da bereketa u tome? Na taj način. I onda čovjek, jel, dosta tu se druži, iščitava, uči i tako dalje. To je jedan od načina. Ako budemo daleko od toga, daleko od svega toga, veća je mogućnost da, jel, padnemo pod uticaj drugim. Jer mi znamo da, jel, primjer onaj kaže da vuk vreba ovcu koja je najdalje od stada. Ne koja je najsočnija, ne koja je najljepše izgleda, nego onu koja je najdalje od stada. Dalje, druženje se, jel, iskrenim vjernicima, onima koji svojim postupcima i riječima i djelom govore da su istinski vjernici, jer Boži poslanik se nam kaže el mer'u ala dini halili, da je čovjek na vjeri svoga prijatelja. Također, izučavanje šerijatskih znanosti, islama, iščitavanje, učenje, to nas često puta posjeća. Znate, razlika je između onaj pobožnjaka i učenog. Jer spominje se priča da je šetan došao pobožnjaku koji je pitao kako to, jel, da Allah kad stvori džennet ili da stvori džehennem, gdje će biti mjesta, jel, za džennet. Znači, ubacio mu je određenu šupu. Pa je on počeo da razmišlja kako da mu odgovori, pa nije uspio naći odgovor. A i šetan je otišao učenom, pa mu postoje isto pitanje, pa mu rekao, Allah je u stanju sve da učini i da stvori u svom oku i džene ti džene. Završeno. Znanje, mi kad se družimo sa kur'anskim ajetima, kad se družimo sa hadisama, Allahom poslanih sallam, te stvari su nam redovno u glavi. Kad god želiš da nešto učiniš, sjetiš se. Za ovaj grijeh i ova kazna, šta? Sjeti se stanovnika džehennema, opisa Božih poslanika sallam, kad je vidio određene skupine, kako će biti kažnjavan od džehennema. Sad hoću da budemo jedni. Znači, te nam stvari ostaju u glavi, posjećaju nas, daju nam, jel, čvrstinu. Dalje, isto tako uopšteno, dova. Emen uđibu motarva i dadeahu o jehšibu su, zar ima neko, jel, ko će se odazvat onome koju ne velju, i od tome tođe i ne daću, jel, sem Allah. I zato čovjek treba da od njegovih običaja bude čisto dovu da čini Allah subhanahu wa ta'ala. Također, maksimalno nastaje da se klonimo griha, bilo velikih ili malih. I zato je Boži poslanik sada nam opisao vjernika, kad počini grije, ima osjećaj da taj grije vidi kao brdo koje će se na njega slušati. Pa zdrobitka. A licemir, munafik, grih vidi kao muhu koja mu je sletila, jel, pala na lice, pa jel, rukom samo otjela, više. I zato sam slučenjaci kažu, znaj da je najveće brdo sastavljeno od sitnijih komada. E tako i ti mali grijesi mogu biti uzrokom, jel, velike propaste. Također, sam slučenjaci savjetuju druženje sa Kur'anom. Redovno, Kur'an je Allahova riječ. I čovjek kad uzme Kur'an u ruke, zna da je to Allahov govor. Zna da je to govor onog koga vidi, šta god da radi, zna šta god misli, zna šta god želi. I zna da je on onaj koji i kažnjava i koji je milostiv. Jel?
I zato u Kur'anu stoji pravo i nahada Kur'ana jehdi ili letih jahvam, da Kur'an kući onome što je najbolje i najjače. Čemu ima velika snaga. Takođe, jačanje bogobojaznosti imana u srcima. Vama yu'min billahi yahdi qalbah, onaj ko vjeruje Allaha, Allah će ga opustiti. Uopšteno, znači, stav ehli sunneta u džemata jeste da se iman povećava činjenjem dobra, a smanjuje grijesima i nepokornosti Allaha. I uopšteno, jačanje vjerovanja u Allaha, klanjenje sumnji je jedan od uzroka uzdravljanja na Allahovom putu. Ovdje se postavlja na kraju pitanje zašto nekad i ne ustrajimo, zašto neki posustanu i tako dalje. Naravno, odgovor je nedostatak onoga što nas čini čvrsti, izbjegavanje ovih stvari koje sam učenjaci savjetuju. Razlik je među ljudima, neko je spreman da više podnosi, neko manje, jer ne želi da se ojača. Imate ljudi koji kaže, ja sam takav gotov. Bilo dobro slovo, ja ne želim da se mijenja. Naprotiv, čovjek ne smije dozvoliti reći gotovo, ja sam takav, da se drugi mijenjaju prema mene. Ne, zašto se i mi nekad ne bi u pozitivno mijenjali? Dalje, nepoznavanje metoda, borbe protiv islama i unošenja, smutnji, sumnji i tako dalje. Često puta neki nasjedu na takve priče. Dalje, lična korist. Odnosno, ljudi ne žele, gledaju svoju ličnu korist, ne žele korist islama. I zato Sejid Kutb, rahmetullahi, kaže, onaj ko živi radi sebe, živi radi. Ne interesuje ga ništa. Šta se dešava oko njega? Jel se desilo muslimanu, problem, dobro, nebitno. Međutim, on takav živi mal i umire mal. Ja sjećam skoro, čuo sam priču, onako satkan, finu, spominje se čovjek koji je odrastao, završio školu, zaposlio se, dobio kancelariju i tako u toj kancelariji 40 godina sjedio, uživo, nakon tih 40 godina otišao u penziju, isto nastavio lenčare i tako ga, zadesila smrt, umro, niti je šta doprinio dobra, niti šta uradio dobra za sebe. Život prošao, ima nas te ljudi, samo nemoj mene pobiti. Nemoj mene ništa, gledaj ja. Rahatak, zato se sam učenjaci rekli, čudim se čovjeku koji traži od života samo rahatak, jer je nemoguće ga naći. Nemoguće ga i u potpunosti naći. Dalje, slabost ubjeđenja u cilj. Mi često puta zaboravimo zašto smo ovdje i kuda idemo. Kako se desi iskušenje, kako zamanjka nečega, sjeti se zašto si ti ovdje, gdje ideš, gdje završavaš. Jel tvoj cilj za ovog života napraviti vilu? Ili je tvoj cilj zadobiti Allahovo zadovoljstvo? Zašto sam ja ovdje? Zašto ja živim? Imam ja cilj svog života. I to je jedna od stvari koje je često puta čovjeka dovedu do slabosti. Čovjek zaboravi zašto. Dešava mi se problem, fali mi nešto, godinu dana sam živio, ništa u kući nisam novo kupio. Ne ide život, ne valja, teško. Nije to imati, islam nije traži od nas da budemo siromašni, da ne imamo. Naprotiv, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da voli da se na ljudima vidi tragovi njegovog dijela. Ne treba ih kriti. Međutim, stvarni cilj našeg boravka na ovom svijetu. Ubjeđenje da ako ustrajim, ništa ne koristi islamu. Imate ljudi koji kažeš, šta ako ja ostane pričati ljudima islamu kao pojedinac? Šta ako ja budem se borio i dalje nastavio, širio, pričao, šta ja znam, posjećivo ljude, dijelio materijal, kopirao CD-ove, predavanje i tako dalje. Kako je to koristi? Ja jedan. Ili ja jedan. Ne, nekad jedan i jedna vrijede više nego umet. Nego stotine drugih. Zato kažu što znači u islamenu temiju da je vrijedio više nego stotine drugih. Da je više donosio dobra i ostavio dobra za islam za sebe. Tako i mi. Imamo gledati
metar ispred sebe. Ne znamo kad naš postupak, naša riječ može uroditi plodom. Imate ljudi koji čuje određenu stvar i nakon godinu dana sjede i počne razmišljati o tome. To bude uzrokom, jel da? Da se popravi, da se promijeni. I znajmo uvijek ono što je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem Aliju radijallahu anhu. I znaj da Allah tvojim uzrokom, tvojim sebe uputi nekog, bolje ti je nego sve što ova, jel, što sunce obasja u jednom rivajetu, u drugom, jel, od crvenih deva koji se smatra najvećim bogatstvom. I jedna od stvari koja, jel, sprečavaju ili našu ustrajnost koči na neki način jeste gubljenje nade u pobjedu ili uspjeh ili požurivanje. Često puta ljudi im dovi kažu, dovi im nikakve koriste. A Božji poslanik nam kaže, juste džabu jehadikum malem jađe, kod Buharije. Dove će vam biti primljena nekom od vas, sve dok ne bude požurivao s tom dovom. Sve dok ne bude tražio, to bude odmah. Ima slučaj, kaže, čovjek digao ruke i kaže, ja rabi, daj mi sabora, ali odmah. Čovjek nekad mora da zrelo razmišlja, da bude realan. Ako stvari ne idu onako kako mi zamišljamo, ne znači da ne idu po dobro. Koliko nam se puta u životu desilo da mi isplaniramo nešto? I ne ispadne tako. Ispadne na nekakav drugi način. I mi ljuti, zašto je to tako? Ja odgovorio s čovjekom da kupim auto, otišao, on odgodio, neće, predomislio se, trebam kupiti ovo u trgovini, nisam stigao, trgovina se zatvorila. Kasnije se ispostavi da je bolje tako. Da je baš onako kako je ispalo da je tako bolje za nas. Baš onako kako je Allah odredio. I zato musliman i muslimanka moraju biti ubijeđeni da ono što se desi, da je dobro u tebe. Da ima Allahove mudrosti. Da ima Allahove mudrosti. I da čovjek na svemu treba biti zahvalan Allahom, a naše je da se trudimo, da učimo kako i na koji način da Allahove milosti. A na Allahu je ostalo. Naše je da pričamo, da ljudima govorimo o vjeri, da savjetujemo sebe. Nemojte gledati šta drugi radi, kako drugi misli. Ti razmišljaj kao vjernik. I čak u situaciji da su svi ljudi ovog svijeta na jednoj strani i ne vjeruju u Allaha, a ti na ovoj strani vjeruješ da budeš na toj strani ostaneš. Bez obzira. Nemojmo gledati, ako se neko nasikira za svoj ahiret, da nas bude briga. Ako neko ne trpi radi vjere, neću nijam. Ne, to je radi radi sebe. Ja se nasmijem muslimanu radi sebe, jer ja hoću se vapiti. Ja oprostim muslimanu zato što hoću da Allah oprosti mene. Ja pričam ljudima o islamu zato što hoću se vapiti sebe. Ja hoću da pomognem nekome zato što hoću sva u sebi. Ja ljude postičem na učenje Kur'ana zato što hoću sva u sebi. Ja sam na izmetu islamu zato što hoću sva u sebi. Ne nekom drugom. Ovdje mi koji smo došli, mi smo sebi koristili. Nama će nas u njegovu biti zapisano da smo bili i da smo odvojili svoje vrijeme. Zašto? Radi Allaha. Ja sam ustrajan radi sebe. Radi svoje vrijeme. Želim Allaha zadovoljstvo. Bez obzira da li neko htio sa mnom,
ili ne, ja hoću. Znate, isto tako danas mi imamo ljudi u poslovima, nailaze na određene probleme. Pa naći to neko i uđe u posao, prvi put gazda ga ili nekoga šefa kritikuje, neće ti ovdje raditi. Ode ja kući, pa neće ja tebe crpi, ko si ti da ga lamiš. Međutim, ti ustraje, onaj ko ustraje i ostane. Zašto? Skoro čitam u jednoj knjizi jel način pozitivnog razmišljanja u poslu. Kako da se čovjek pozitivno uči da razmišlja u poslu. I pisac kaže, jedne prilike sam bio s nekim kolegom i svratili smo da jedemo. Jel, nekakav restoran. Bio je pun i kaže, radila je tu nekakva, jel, žena, kao konobarica i, jel, gužba, svi viču, traže, naručbe, ona nosi, zapisuje, pogriješi, izvinjava se, čisti stolove, sve, i onda odjednom, i u sve to ona smirena, nasmijana, kogod viče, ona ga smiri, polako sa njim razgovara i tako dalje, i kaže, uspio sam ja da, kad je došla do nas, ja sam postavio pitanje, gdje mi samo reci, koja je formula toga? Kaže, ona reći ti kad nađe vremena. I u svemu tome, uspjela nas vremena, dolazi do mene i kaže, izvadi mi dvije slike svoje djeci. Kaže, e vidiš, ja sam samohrana majka. I ako ja ne budem uradila, oni neće imati da jedu. E zbog njih ja sve uradim. Pa ako treba se zasmijati, zasmijati. Ako treba je primiti šakom, primiti šakom. A radi njih. E tako i mi. Ako uistinu želimo Allahovo zadovoljstvo, sve što se trpi, radi čega? To je primjer dalje koji je došao, evo, tražio za islamski centar, za džamiju, zašto je već tražio novac, donacije. I od kuće do kuće. I pokucao na vrata, čovjek iziđe i pljune ga u lice. Kaže on, evo ovo je mene, daj sad za Allah. I čovjek se stidi. Evo što si pljuno je mene. Evo, ja sam opisu, gdje sad daj za Allah. Znači, to su stvari koje nam moraju biti na umu, u tome leži uspjeh vjernika. U tome leži uspjeh u strajnosti. Sve ostali je bolan, sve je nebitno. Ali ja imam nečemu čemu žudim. Htio na tom putu neko ili ne? Vidite, ashaba Allah poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Gdje su ostavili svoje kosti? Većina je umrla van Medine, iako Medini bilo ljepše. Iako je bilo ljepše, izašli su. Zašto? Služeći slavu. Ustrajavajući, pričali su ljudima, nosili znanje koje su naučili od Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato ja kažem često puta, ja se divim muslimanima i muslimankama koji brigu o vjeri nose sa sobom gdje god da su. U autu je uvijek CD, letak, knjiga, kaseta, uvijek, sam, eto, uvijek. Podavno na internetu čitam, tražio sam programe za mobitel, jel, onaj Kur'an da se može čitati. I na jednoj stranci nađem, napravio neki brat musliman, ne znam ko je, i dole je napisao jednu finu stvar koja mi se urezala. Kaže, kad sam studirao elektrotehniku, govorio sam braća, šta ćeš ti time da prinijeti islamu ako studiraš elektrotehniku? Kako mi muslimani to razmišljaju? Šta ćeš ti da prinijeti islamu kad završi elektrotehniku? Kaže, evo i vidi, ja sam napravio islam. Napravio sam program Kur'an za mobitel. Ja sam ugutio. Nešto ću sutra drugo. A uglavnom koristio sam. I nije se ta škola ograničena samo na moju ličnu korist. E tako i mi. Ja ponavljam čisto puta, kažem i sebi i prenosim drugim. Kažem sebi, insan. Voz dobra, karavana dobra, putuje ka dženetu. Do sudnjeg dana. Nikad nije stao. Do tebe je, hoćeš li da budeš dio toga ili ne? Do tebe, do nas. Prilika je otvorena. Mi smo večeras mogli sjediti kod kući.
odmarat, pit kavu, družit se, izaći možda negdje u salu da fudbala. Ali došli smo ovdje, žrtvovali svoje vrijeme, iako je hladno. I znajte da nek vam bude jedan od posticaja da ustrajite, činite dobro. I tu, da ćete naći nevjernike koji su ustrajni u svom nevjerstvu i da ga odbrane. I da ga širi. Da, noć. Vidite, koliko je omladine večeras po ovoj noći izašlo, zašto? Radi provoz. Hvala, mi kažemo, mašala, ja sam žrtvovao za islam, došao na predavanje zima. Njih će večeras na stotine hiljade biti po polju, vodaći, smrzavaći, sradi, čega radi svog čifa? Da se vidi s nekim. Da sjedi s nekim, da vidi svoju curu ili svog momka. Žrtvuju. Zar nije musliman preći da nešto pokloni sebi za svoj ahiret? Molim vas, Subhanahu wa ta'ala, da nam pomogne na putu istine, da nam pomogne da ustrajimo na putu islama, da oprosti nama, našim roditeljima i svim muslimanima, muslimanima prašina svijeta. Allah, Allah, Allah.